Južnokorejska kompanija Jura, koja se bavi proizvodnjom kablova za autoindustriju, otvorila je danas u Nišu drugu fabriku u Srbiji. Posle obuke u Jurinoj fabrici u Rači ovdje trenutno radi 560 radnika, a do kraja leta će ih biti 1300. U Juri ističu da je investicija vredna više od 10 miliona evra prevazilazi očekivane kapacitete i da će fabrika u Nišu biti glavna proizvodna baza u Evropi. Aktivna podrška Vlade Srbije i kvalitetna radna snaga omogućile su da naša fabrika u Srbiji postane konkurentna proizvodna lokacija. Stabilna politika srpske vlade o ekonomskom razvoju i investicijama nam naročito uliva poverenje u Srbiju. Predsjednik Srbije Boris Tadić je istakao na otvaranju da je u Srbiji potrebno svakodnevno unapređivati ukupni ambijent i u zakonskom i u svakom drugom smislu. Mi ćemo učiniti sve, bukvalno sve, svaki rizik ćemo na sebe preuzeti da ostvarimo takvu perspektivu za svakog čoveka i za svaku porodicu u našoj zemlji. Otvaranju je prisustvovao Nebojša Ćirić, ministar ekonomije, ali i njegov prethodnik Mlađan Dinkić, za koga kažu da je jedan od najzaslužnijih za dolazak Jure. Prošle godine su prvi put došli kod mene u kancelariju, nisu znali gde se nalazi Rača, gde se nalazi Niš, nisu znali zapravo šta je to Srbija, a onda evo u godinu i po dana otvorili već 2 fabrike i završavaju 3. Zaposlili blizu 2000 ljudi. On je šef poslaničke grupe stranke Ujedinjeni regioni Srbije, ali je i radio u prethodnim godinama, pošteno govoreći, na dovođenju Jure u Niš i želeo je da i kaže svoju reč, što smatram opravdanom, jer svako ko je nešto učinio za boljitak naših građana treba da ima i priliku da to na kraju i zaokruži. Južnokorejska kompanija Jura u Nišu gradi još jednu fabriku za proizvodnju bakarnih žica, a bakrom će se snabdevati iz bora. U toku su pregovori, kako je najavljeno, o otvaranju još jednog Jurinog pogona u Srbiji, najverovatnije u Leskovcu.